U vladi konferencija za medije. Sazvao je premijer Milojko Spajić da saopšti, kako kaže, dobre vijesti. Danas ili sutra bi trebalo da krene predkvalifikacioni tender IBRD-a za dionicu Mateševa-Andrijevica. Već su se aplodovali dokumenti, tako da bi trebalo na web sajtu IBRD-a da bude sve objavljeno danas ili sutra i krećemo u predkvalifikaciju taj dio tendera koji će trajati 2 mjeseca. Spajić očekuje da će tender biti interesantan izvođačima radova i da će izbor biti veliki. 2 mjeseca će trajati glavni tender, naravno, gdje ćemo sve te finaliste koji prođu taj predkvalifikacioni dio da izaberemo na kraju glavnog izvođača. Aktivno teče postupak eksproprijacije zemljišta, ekipe su na terenu, imamo dodatnu ekipu koja ubrzava proces eksproprijacije, oni su locirani na teritorijama dvije opštine, Andrijevice i Kolašin, tako da ćemo spremno ući u ovaj projekat. Kao što je ranije u medijima najavljivano, period izgradnje je 5 godina. Početak priče o autoputu, vjeruje premijer, otvorit će i nove investicije u Vasojevićima. Osim ove teme, novinara je interesovalo da li će vlada Crne Gore kosponzorisati rezoluciju Ujedinjenih nacija o genocidu u Srebrenici. No sve što danas nije u vezi s infrastrukturom nije u premijerovom fokusu. Takav je bio i odgovor na to pitanje. Kosponzorisat ćemo infrastrukturu Crnoj Gori i mislim da je da ove godine imamo 250 miliona eura koje ćemo sponzorisati, kapitalni budžet iznosi 240 miliona eura koji će ići isključivo u te svrhe. Mislimo da su to teme koje su teme prošlosti, koje će se definitivno, Crna Gora ima svoj stav i ponavljali smo ga 1000 puta, mislim da ćete svi biti na vrijeme obaviješteni o svim mogućim aktivnostima naše diplomatije. Za premijera pitanje o ekonomiji. To prolazi. Može, naravno. Evo, za ekonomiju ćemo izaći u susret. Medije je interesovala i najavljena reforma penzijenog sistema. Spajić građanima poručuje da ne strahuju za penzije. Te dosadašnje uplate su definitivno, one su tu, neće nigdje pobjeći. Penzije neće pobjeći, penzije će se isplaćivati kao i do sada redovno, bez ikakvih zastoja, bez ikakvih problema. Korigovanje doprinosa penzionih za građane nema nikakvog efekta, odnosno neće imati nikakav efekat na visinu njihovih penzija. Građani ne treba se brinu oko toga. Na kraju, Spajić je pozvao sve da razmisle o mapi razvoja infrastrukture koju je danas predstavio. Izgradnja autoputeva i brzih cesta će, kaže, odvesti Crnu Goru u bolji život, ne političke teme.